Ministar odbrane Republike Srbije Bratislav Gašić, ministar odbrane Slovačke Robert Kalinak i gradonačelnik Ivan Manojlović posetili su kompaniju 14. oktobar u Kruševcu koja obeležava 101 godinu rada. Tom prilikom obišli su i proizvodne pogone i održali sastanak sa rukovodstvom fabrike. Generalni direktor Petar Miljković upoznao je goste sa istorijatom, aktuelnim projektima i budućim planovima. Ministar odbrane Republike Srbije Bratislav Gašić zahvalio se rukovodstvu kompanije na gostoprimstvu i istakao da očekuje da će za godinu dana preduzeće 14. oktobar imati još modernijih linija za proizvodnju svega onoga što je u planu poslovodstva kompanije Čehoslovak Group. Velika čast za grad Kruševac, velika čast za nas Kruševljane da smo danas u poseti 14. oktobru na dan oslobođenja grada Kruševca i u Prvom i Drugom svjetskom ratu. Današnji razgovori koje smo ministar Kalinik i ja vodili zajedno sa našim saradnicima jesu pre svega ka zbližavanju naših namjenskih industrija i podizanju kapaciteta i potencijala koje zajednički možemo u budućnosti da stvorimo i da, eto i 14. posle dugog niza godina propadanja pa dolaska do privatizacije postane fabrika onako kako to on zaslužuje, kao fabrika koja je podigla ovaj naš lep Kruševac, izgradila naš Kruševac, generacije koje su radile ovoj fabrici su izgradile Kruševac. U tom kontekstu još jedno veliko hvala na gostoprimstvu koje ste danas pružili u fabrici. Vama čestitam također praznik, jer ovo je i vaš praznik danas, sa nadom da ćemo za godinu dana imati ovde još modernije linije za proizvodnju svega onoga što je u planu poslovodstva Čehoslovak grupe da uvede kad je ova fabrika i Srbije upisa. Slovački ministar odbrane Robert Kalinak zahvalio ministru Gašiću na gostoprimstvu i istakao da su imali konstruktivne razgovore, te da situacija u svetu poput sukoba u Ukrajini i Gazi pokazuje da je bliska saradnja između naroda veoma važna. On je naglasio da postoji dosta prostora za saradnju u oblasti odbrambene industrije Srbije i Slovačke, što je potvrđeno na sastanku na kome je razgovarano o budućim planovima dve zemlje. Preduzeće 14. oktobar je nakon odlaska u stečaj postalo deo Čehoslovak grupe, te je ovaj nekada kruševački gigant obeležio 101 godinu postojanja, ugostivši visoke zvaničnike iz Srbije, Češke i Slovačke. Direktor kompanije Čehoslovak Group Jan Marinov i generalni direktor 14. oktobra Petar Miljković u kratkom obraćanju medijima najavili su velike investicije u narednoj godini koje bi trebalo nekadašnjeg kruševačkog giganta da dovedu u red najmodernijih fabrika u Evropi. Rukovodstvo fabrike priredilo je prijem iz ambasadora Slovačke u Srbiji njegovu ekscelenciju Mihajla Pavuka i ambasadora Češke u našoj zemlji njegovu ekscelenciju Jana Bondi, kao i za predstavnike Čehoslova Group. Poseti 14. oktobru prethodilo je polaganje venaca na spomenik kosovskim junacima i obilazak crkve Lazarice.